11. novembar obeležavamo ove godine po jubilarni 10. put. On je kao praznik u prazničnom kalendaru Republike Srbije što se tiče državnih praznika uveden od 2012. godine. Pre toga se obeležavao čisto simbolično, pre svega u školama gde je đacima na taj dan čitan tekst koji se odnosi na samu simboliku i značaj praznika. Od 2012. se obeležava kao zvanični državni praznik i neradni dan. U pitanju je zapravo datum koji nas vraća u 1918. godinu i podsjeća na trenutak potpisivanja nemačke kapitulacije, čime suštinski i u ratnom smislu završen do tada najveći sukob u istoriji civilizacije koji su tada nazivali Veliki rat. Mi ga danas znamo pod nazivom Prvi svetski rat i to je datum koji zapravo i opominje i podsjeća na jednu od najstrašnijih epizoda evropske istorije modernog perioda, tačnije 20. veka, u kojoj je, nažalost, izgubilo život blizu 12 miliona ljudi. Za nas, eto, kao srpski narod, važno da pomenemo jeste da taj dan podsjeća i na do tada neviđeno stradanje srpskog naroda. Brojke su svakako stravične iz današnjeg ugla, a još više ako gledamo parametre onog vremena, ako znamo da je Srbija izgubila preko 1.200.000 stanovnika, a 14. je imala negde preko 4 miliona, onda nam je jasno da je izgubljena skoro trećina tadašnje populacije stanovništva.